Kao što vidite na stolovima ispred nas nalazi se 211 knjiga, matičnih uglavnom knjiga koje su neke stare i preko 130 godina, 120-130 godina, o tome će profesor Matković malo više. Vi znate da je 2005. godine, negdje u listopadu mjesecu, potpisan sporazum između Svete Stolice i Vlade Republike Hrvatske o vraćanju tih knjiga o kojima je dao u početku već nešto govorio, koje su u listopadu temeljem odluke 1946. godine, temeljem odluke tadašnjih vlasti, oduzete crkvi i prebačene u državne urede.